Evropska unija je osuđena na propast bez ruskih energenata i drugih resursa koje više neće moći da dobije. Takvu prognozu izneo je poznati ekonomista Mihajl Hazin. Potrebe Zapada, pre svega Evrope, za ugljovodonicima bit će naglo smanjene. Ekspert smatra da je to zbog nekoliko faktora. Strukturne ekonomske krize, naglo povećanja cena svih resursa i zatvaranja mnogih industrijskih objekata. Zapadne zemlje su sanjale da ruske resurse stave po svoju kontrolu, ali više neće moći da počine Moskvu, uprkos svim sankcijama, tvrdi on. Naravno da su nas uhvatili u svoju mrežu, uzeli bi naše ugljovodonike praktično besplatno, ali to neće dobiti. Činjenica da su hteli da uvedu sankcije pre rata u Ukrajini očigledna. Prva četiri paketa su se očigledno pripremale mnogo pre početka specijalne operacije. Šta ima više da se raspravlja sa njima, rekao je Hazin. U logici početka raspada sveta na valutne zone, sankcije su nova norma interakcije između njihovih centara, smatra ekonomista. Ako Rusija ostvari potpunu industrializaciju, onda joj nikakva zapadna ograničenja neće smetati. Istovremeno, Evropska unija neće opstati bez ruskih resursa, a Evropljani neće moći da nađu zamenu za njih, posebno u Africi, što je prema Hazinu već postalo očigledno. Ekonomsku katastrofu Evropske unije izazivaju Sjedinjene Američke Države koje pokušavaju da održe životni standard svog stanovništva na račun novca Evropske unije, siguran je stručnjak. Upravo u tu svrhu Amerikanci traže da Berlin i Brisel prekinu sve veze sa Rusijom na štetu evropske privrede. To se pre svega odnosi na energetiku, sirovine i hranu, u čijim segmentima kriza postepeno zahvata ceo zapadni svet.